Nakon skupa u Beogradu i u Staroj Pazovi je održan okrugli sto na temu kultura Srba poreklom iz regiona danas, smernice za sutra. Kulturna zajednica Krajina je osnovana radi očuvanja krajiškog kulturnog identiteta i ne samo krajiškog, celokupnog srpskog, jer svi smo pomalo spavamo, a nestajemo. Jezik je osnovno nacionalno obeležje i jako je bitno sačuvati usmenu jezičku baštinu koja predstavlja značajnu riznicu jezičkog identiteta na čemu radi akademik Slobodan Remetić. Postoji nekoliko projekata. Postoje projekti. Najvažniji je srpski dijalektološki atlas. 800 mesta gdje žive Srbi, od Severne Makedonije do Sent Andreje u Bugarske do Slovenije, 2000 pitanja istih i nešto smo napravili, treba da radimo tomove. Prvi tom je treba da se rediguje, fali nam građa iz jedno 30 punktova iz Hrvatske pre svega. O očuvanju srpskog identiteta kroz narodni govor, pisanu reč, pevanje, igranje i sviranje, ali i o saradnji kulturnih grupacija kako međusobno tako i sa državnim kulturnim institucijama, govorili su i Željko Kukić, predsjednik Upravnog odbora Kulturne zajednice Krajine, Ranka Strdić-Milić, predsjednica Društva književnika Krajine, Dajana Kostić, koreograf i Nikola Radeka, etnomuzikolog. U ime opštine Stara Pazova, koja je posvećena očuvanju i razvoju narodne tradicije, prisutne je pozdravio Vladimir Kerkes, direktor Centra za kulturu Stara Pazova, koji je istakao da su u prethodne dve godine potpisani ugovori o saradnji i kulturnoj razmeni sa udruženjima Srba u Istri u Hrvatskoj, Srpskog kulturnog centra u Budimpešti u Mađarskoj i Centra za kulturu Stara Pazova, a nadaju se sličnim ugovorima i sa ostalim udruženjima Srba u okruženju. Okrugli sto je organizovan u saradnji sa Udruženjem građana Sana. Da ćemo svakako na realizaciji istih učestvovati. Mi kao udruženje, naravno, nadam se da ćemo još u narednom periodu organizovati istu kako sa kulturnom zajednicom Krajine, tako i sa drugim asocijacijama koje okupljaju krajišnike, druge tribine sa drugim temama. U najavi su slični skupovi i u narednom periodu sa ciljem da se sagleda situacija na terenu i sakupi građa koja će biti publikovana za buduće generacije, a u udruženju Sana u Staroj Pazovi se spremaju za prolećna takmičenja i za 10. sanski zbor koji će biti u junu.